Dobrodošli u novu polusezonu TV magazina Danas Konferenc centra na televiziji Studio B. Tokom leta imali ste priliku da gledate reemitovanje našeg TV serijala Orlando. A ovo što ovde vidite jeste naša nova produkcija, produkcija koju smo tokom ovog leta snimali u Los Angelesu, koja će predstaviti kolevku industrije zabave na jedan način koji do sada nije viđen na televizijama u Srbiji. U ovom našem izdanju kojim otvaramo našu novu polusezonu pripremili smo za vas izveštaj sa naše poslednje konferencije, najavu naše dve konferencije o poreskoj reformi i analize koje bi trebale da rasvetle puno važnih pitanja sa kojima se Srbija u jeku ekonomske krize suočava kao država. Dobrodošli u Danas Konferenc centar. U sredu 5. septembra Danas Konferenc centar ima dve konferencije koje će svaka na svoj način rasvetliti temu poreske reforme i njenog uticaja na penzioni sistem i njenog uticaja na smanjenje nepodnošljivih parafiskalnih nameta. Kako reforma poreskog sistema treba da utiče na budućnost penzija, budućnost i održivost sistema socijalnih davanja i ima li bilo kakva reforma poreskog sistema smisla ukoliko i nadalje jedan deo privrednih subjekata mora, a jedan ne mora da plaća poreze, pogledajte slede video najave za ove naše dve konferencije. Reforma poreskog sistema. Možda u normalnim državama i nema nikakve veze s penzionim sistemom, ali Srbija odavno nije normalna država. Propisane stope doprinosa za PIO fond plaćaju se jako problematično. Deo privrede plaća, drugi deo privrede godinama ne plaća, bez ikakvih posljedica. Čak je država odlučila da privatne dugove kompanija, prema njihovim zaposlenima, plaće novcem poreskih obveznika. Sada se nameće pitanje, ima li održivog sistema socijalnih davanja bez ozbiljnog mehanizma univerzalne primjene poreskih zakona na sve pravne subjekte u Srbiji, pošto je jasno da bilo kakve ekonomske budućnosti nema ukoliko prihodna strana nastavi da slabi, a rashodna strana budžeta nastavi da raste. Također, ono što nije deo poreske reforme, a svakako je deo problema, jeste zakonsko rešenje kojim je u procesu privatizacije i stečaja PIO fond i Republički fond zdravstvenog osiguranja ostao bez ikakve mogućnosti da naplati svoja potraživanja, tako da su dugovi narasli na stotine miliona evra i u međuvremenu postali nenaplativi, tako da je cenu tih zakonskih rešenja na kraju platio državni budžet. Zato se u jeku ekonomske krize postavlja pitanje ne samo koliko veliki doprinosi za PIO fond treba da budu, već pre svega ima li Srbija kao država mehanizam da u poreski sistem uvede sve svoje građane, sva javna i privatna preduzeća, ili će i nakon reforme poreze plaćati ko kako hoće i kada hoće. Također, umjesto lažnih dilema, da li je naplata poreza posao poreske uprave ili banaka, mnogo ozbiljnije pitanje ima li države uopšte, ukoliko porez nije univerzalna, već fakultativna kategorija. Upravo zato 77. konferencija Danas Konferenc centra, reforma poreskog sistema i penzioni sistem Srbije, pokušat će da ukaže na probleme koji postoje u praksi, a vezani su upravo za činjenicu da reforma poreskog sistema jeste mnogo manji problem nego što se na prvi pogled čini. Mnogo veći problem je činjenica da reformisan ili nereformisan poreski sistem nema puno smisla ukoliko ne bude važio za sve. Parafiskalni nameti u Srbiji postali su neretko najveća stavka u izdacima velikog dela privrede, a ovlašćenje za ubiranje tih prihoda liberalizovano je do besmisla. Ministarstva, agencija, lokalne samouprave, državna i lokalna javna preduzeća, svako na svoj način neretko bez ikakve kontrole, razrezuju razne takse i namete, koji privredu dovode na rub potpuno kolapsa. Primer Danas Konferenc centra u GTC Aveni 19 veoma je ilustrativan primer kako taj mehanizam funkcioniše u praksi. Samo zbog povećanja naknade za građevinsko zemljište na Novom Beogradu, cena dodatnih usluga u 2012. godini povećana je za 76% u evrima u odnosu na prethodnu godinu. Naknada se plaća isto i za poslovni prostor, ali i za zelenu površinu ispred poslovne zgrade. Parking mesto se naplaćuje po površini od 25 kvadrata, što je površina na kojoj se lako parkiraju kamioni, a ne službena vozila koja koriste kompanije. Dakle, samo jednim potezom lokalnih zvaničnika trošak zakupa je bez ikakve najave u maju mesecu tekuće godine
godine faktički povećan za blizu 3 mesečna zakupa na godišnjem nivou. Kada su u pitanju manje površine, to i nije tako veliki problem, ali kod većih površina, samo na ovom jednom parafiskalnom nametu, rast troškova meri se desetinama hiljada evra. Ovo je samo jedan od primjera. Državni službenici na svim nivoima vlasti imaju skoro neograničenu slobodu da razrezuju nivoje naknada, taksi i ostalih prikrivenih troškova, tako da je sasvim jasno da se na taj način preko leđa privrede plaća ceh neefikasne i preglomazne administracije. Proces pridruženja Evropskoj uniji, umjesto da bude ekonomska šansa, pretvorio se u dobar izgovor raznim ministarstvima i agencijama za nove i nove takse, koje su toliko nerealno visoke da obesmišljavaju samu ideju evropskih integracija. Upravo zato u procesu poreske reforme treba definisati ko uopšte ima pravo da određuje naplatu taksi, pošto ako to i nadalje ostane stvar slobodne volje lokalnih ili državnih zvaničnika, bilo kakva reforma poreskog sistema neće imati previše smisla, pošto će ono što se uštedi na smanjenju poreza na kraju biti plaćeno na drugoj strani kroz inflaciju parafiskalnih nameta i na kraju ćemo biti u još goroj situaciji. Konferencija danas Konferenc centra Reforma poreskog sistema i parafiskalni nameti u Srbiji ima za svoj cilj da ukaže upravo na rješenja koja mogu biti doneta kako bi Srbija imala jasan i predvidiv poreski sistem, a ne neku vrstu društvenog kazina u kojoj niko ne zna koji će namet ili koju taksu to dana morati da plati, samo zato što neki državni službenik koji to može, misli da to tako treba. Bez rješenja ovog problema, svi ostali napori na reformi poreskog sistema bit će krajnje besmisleni. Jedan od najozbiljnijih problema koji je nastao kao posljedica neprimjenjivanja postojećih poreskih zakona upravo jeste činjenica da PIO fond ima sve veći problem da servisira zakonom preuzete obaveze prema penzionerima. Da li je reforma poreskog sistema nešto što je preduslov za održiv penzioni sistem? Da li primjenjivost i sveobuhvatnost poreskog sistema jeste možda i važnija od reforme samog poreskog sistema? To su teme ključnog intervjua koji smo pripremili sa direktorkom PIO fonda Draganom Kalinović. Mislim da je veći problem u primjeni nego u samom konstrukciji zakona iz poreskih sistema. Kako to možemo da vidimo kroz PIO fond? Znači, vidimo tako taj način naplate i efikasnost naplate, koja je sada samim ovim izmenom zakonama o poreskom postupku to potvrđuje da se nalazi odgovor u primjeni za neefikasnost poreskog sistema, jer od momenta kad je promijenjen zakon o poreskom postupku, gdje su je dat zadata poslovnim bankama da kontrolišu i da rade neku prethodnu, da tako jednostavno kažem, prethodnu kontrolu, kao što je neki put radio služba SDK, već imamo boljitak. I u samim tromjesečnim izveštajima koje mi dobijemo od Poreske uprave, naplata u 2012. u periodu za koji se posmatra, znači do kraja juna 2012. je za 10% bolja nego što je bila u istom periodu 2011. godine. I to sada kada se radi da banke još, koliko sam ja obaveštena, ne funkcionišu onako kako je zakon do kraja predvideo. Znači, to se sad samo radi na dnevnom obaveštavanju obveznika koji su uplatili plate, odnosno isplatili plate, a nisu uplatili doprinose, a očekuje se da se upravo od početka sljedeće godine ide direktna primjena tog zakona u smislu da se vrši zabrana isplate zarada bez uplate doprinosa. Poznato je da je PIO fond i radio do 2003. godine obračun i kontrolu doprinosa koji se odnose na penzijsko osiguranje. Da li to treba tako rešiti da se ponovo to definiše ili da ostane ovako, ja se ne bi u tom smislu izjašnjavala, zato što to treba gledati kroz sveobuhvatni sistem države kao sistema, ne samo poreskog sistema, ali ono što mislim da je neophodno, da PIO fond učestvuje
učestvuje. Ne kažem da njegova odluka bude pretežna, ali svakako da učestvuje kad se u svim stepenima odlučivanje vezane za doprinos za PIO fond. To znači i na stopu doprinosa, koje se godinama menja bez direktnog uticaja PIO fonda, uticaja u smislu traženja informacije i iskustva, jer PIO fond i ljudi u PIO fondu imaju velika iskustva jer prate ovaj sistem 40 godina i ta iskustva se prenosi sa jedne kadrovske strukture na drugu kadrovsku strukturu i mislim da su bila vrlo korisna kad se definišu svi propisi koji se odnose i na osnovicu i na stopu i na način naplate i na kontrolu naplate. Prilikom donošenja propisa iz nekih oblasti, kako ja pratim propise iz svih oblasti, ne vodimo računa da oni budu sinhronizovani i da se na pravilan način ukruštaju sa propisima iz drugih oblasti, jer su to propisi iz jednog državnog kompletnog sistema. Tako da mi sada na nenaplativost doprinosa u mnogo učestvuje zakon o privatizaciji i zakon o stečaju koji direktno nisu zakoni kojim se definiše poreski sistem, ali je tim zakonima ogromnom broju preduzeća koji su u privatizaciji se stavlja van snage naplata doprinosa dok se ne izvrši privatizacija. Zakonom stečaju o istom momentu stvaranja stečaja nemaju obavezu plaćanja doprinosa, pa na to dodajemo još sada i automatske ove stečaje. Tako da mi primjenom tih propisa, primjenom ili oni istovremeno funkcionišu u sistemu, u državnom kompletnom sistemu, kad funkcionišu i ovi propisi, mi kad pogledamo nenaplativost, ako mi imamo 100% nekog duga iz oblasti doprinosa, samo je, verujte, 20% naplativo, zato što ostalo je nemoguće naplatiti jer su na snazi zakoni o privatizaciji. Kada je reč o parafiskalnim nametima, ne treba biti previše pametan pa shvatiti da je za ekonomiju u Srbiji nepodnošljivo stanje u kome lokalne samouprave, agencije, ministarstva, više se ne zna ni ko, razrezuje nove i nove namete privredi koje onako grca i onako već se nalazi na kolenima. Kako ovaj problem izgleda iz perspektive Privredne komore Srbije i Privredne komore Beograda i šta nas u procesu reforme poreskog sistema čeka, kakve promene i mogu li one biti promene na bolje, pogledajte temu ovog broja našeg TV magazina. Najveći problem domaćeg poreskog sistema iz ugla privrede Beograda je nerealna klasifikacija preduzeća, odnosno istovetan tretman malih, srednjih i velikih preduzeća u uslovima neravnopravne konkurencije. Malo preduzeće ima iste obaveze, isto se primenjuju svi poreski zakoni kao na jedno veliko preduzeće i jedan mali privrednik koji ima jednu radnju ne može nikako da bude konkurentan jednom Merkatoru. Tako da on samim tim što Merkator ima ide na veći promet, naravno na manju razliku u ceni i on je konkurentan, tako da se mala preduzeća su se u Srbiji ugušila jer nemaju nikakve podsticaje u odnosu na srednja i velika preduzeća. Adekvatnije bi bila klasifikacija prema rečima naše sagovornice na mala preduzeća i preduzetnike i srednja i velika preduzeća. Mi smo predlagali, naša udruženja su predlagala da se vrati, nekada je bio zakon da prve dve godine od osnivanja imaju određene povlastice, da se određeni porezi ne plaćaju. Međutim, to je bilo, kako se ja sećam, pre 10 godina, to je ukinuto. Tako da oni ne mogu, jako teško opstaju mala preduzeća i preduzetnici, a tu je u stvari budućnost nekog zapošljavanja i samozapošljavanja. Jedan od najvažnijih zadataka nove vlade trebalo bi da bude reforma poreskog sistema. I u Privrednoj komori Srbije veruju da će to morati da se dogodi, jer javne finansije zahtevaju hitnu konsolidaciju. Da li će ova vlada smoći snage da to uradi, to je sada veliko pitanje,
Mi verujemo da će morati, država mora da bude takva da razreže ili da odredi visinu poreza koji su srazmerni snazi poreskog obveznika i da mehanizam naplate poreza definiše tako da nemamo mogućnosti, odnosno da minimiziramo mogućnost poreske utaje, odnosno neplaćanja poreza. Prioritet reforme je napraviti sistem koji će funkcionisati u budućnosti, a osnovni zadatak privrede je da se smanje zahvatanje na teret poslodavaca, jer je u Srbiji ključni problem nezaposlenost. Mi smo dali da se pokuša postaviti nova, znači nova fiskalna politika koja će biti stimulativna za one koji štede, koji investiraju u proizvodnju, a ne u potrošnju, odnosno u neproduktivne namene. S druge strane, da se smanje opterećenja na zarade zaposlenih. I treća stvar jeste da se povećaju, da kažemo, porezi na izvlačenje profita iz kompanija. Poslednjih godina u Srbiji parafiskalni nameti prevazilaze osnovne poreske obaveze. Da li u procesu reforme treba centralizovati odobravanje takvih nameta i propisati da se ne može na više autonomnih mesta odlučivati o njima? Naprosto došlo je vreme da se pokrene jedan sistem, ali ozbiljan. Ne, danas ćemo da sednemo i da ukinemo 20 ili 50 ili 100, ali će oni da narastu za naredne dve godine ponovo preko 200. Nego da se napravi ozbiljno preispitivanje, da se napravi sistem, sistemski pristup upravljanja, znači ko može da ih, da kažemo, da se diskreciona prava smanje ili ukinu, ili da se donesu jasna pravila kako se može uvoditi i šta je zapravo znači potrebno da ostane od parafiskalnih opterećenja. Na sreću domaćih privrednika, Ministarstvo finansija nagovestilo je drastičnu seču parafiskalnih nameta i ukidanje brojnih taksi. Očekujemo da sada krajem septembra, da će u septembru, već početkom oktobra, kako je ministar Dinkić najavio, da će u Skupštini biti nova velika reforma poreskog sistema i smanjenje tih silnih parafiskalnih nameta, a samim tim i smanjenje agencija i tih potrošača sredstava koji se ubiraju parafiskalnim nametima. Tako da mi očekujemo da će se to desiti krajem septembra i privrednici očekuju da će nešto krenuti, vrlo smo veliki optimisti, da će ipak nešto da se reši. U prošloj godini zbog ovih nameta Srbija je izgubila preko 13.000 malih i srednjih preduzeća i 35.000 preduzetničkih radnji. Ovi izdaci za privredu jedan su od razloga visokih i nepredvidivih troškova poslovanja u Srbiji i ograničavajućeg poslovnog ambijenta za domaće i strane investitore. Jedan od ljudi koji su odmah nakon 2000. godine bili uključeni u reformu poreskog sistema i smanjenje tadašnjih nepodnošljivih nameta koji su tada imali drugo ime, ali su u suštini bili parafiskalni, upravo je profesor Milovan Stanišić, koji sada jeste rektor Univerziteta Singidunum. Dakle, pre 10 godina postoje pokušaj da se parafiskalni nameti svedu na ono što je realno i normalno i tada se sa time i uspelo. Međutim, godinu za godinu, to je poput kvasca naraslo do nepodnošljivih razmera. Kako naći rešenje koje je ekonomski održivo? Kako naći model primenjivosti i naplativosti poreza u Srbiji? Pogledajte u ovom intervju koji smo za vas pripremili. Stanje u sektoru javnih finansija nije dobro. Ono je zabrinjavajuće i svakodnevno čujemo razne vijesti o tome koje govore o opasnosti da nećemo moći izmiriti svoje obaveze kao država i da nećemo u nekim segmentima državnog uređenja moći funkcionisati na način kao do sada. Sigurno da treba da se vrati ovaj stanje od pre nekog godina kada je posle 2000. godine ministar bio gospodin Dinkić i tadašnja reforma je bila na dobrom putu da bude dobro zaokružena, je podigla nivo finansijske discipline u svim domenima. Ali ono što treba nastaviti na to dokle se došlo je da se pojednostavi poreski sistem. Država treba da u poreskim obveznicima nađe saveznike, ljude koji su spremni i voljni
da svojom voljom plaćaju poreze, a ne da u sadašnjoj situaciji kada postoji mnoštvo poreza, poreskih propisa koji su u koliziji, koji su nejasno pisani, kad postoji mnogo parafiskalnih opterećenja, da preduzetnik ili preduzeće ili državno javno preduzeće mora imati nekoliko stručnjaka koji se bave tome da li je dobro nešto obračunato ili nije. Porez treba da bude toliko pojednostavljen da ga svako razumije. Država treba da šalje obaveštenje preko e-mailova. Zašto bi ja čekao rešenje pa da idem u poštu, pa da čekam red, pa da podižem da bi platio? Ja želim da platim porez. Ako porez na ukupan prihod građana prijavim do 15. marta, ja čekam do jula rešenje. A ja sam spreman odmah platiti to. Država ne unestaš si para, ja čekam to i svi drugi građani, prosto ne mogu da shvatim. Šta je problem? Vidi se koliko je ukupan prihod moj, kolika je stopa i ja akontaciono uplatim. Ako ima neke razlike ili ja njima ili oni meni, ali sve se to može mailovima. Država treba da u stanovništvu koji finansira i čini državu nađe partnere, nađe prijatelje. Da mi budemo prijatelji države, država naš prijatelj. A ne da to bude birokratski odnos u kome neko treba da te natjera, da stojiš na suncu ispred pošte, pa da uđeš u poštu, pa čekaš činovnika i tako dalje. Zašto se ne ide na zbirnu stopu? Ako se zna da je zbirna stopa za poreze i doprinose 69,2-69,3%, obračuna se, uplati se, a nek država bira dalje kako hoće. To nas u principu neće. Što mene je briga u šta država ulaže? Meni je bitno da država funkcioniše. U Njemačkoj se potpisuje 4 papira za isplatu plate. Jedno je nalog za plate, drugo porezi, treće je doprinose, četvrto su obustave. I to je sve bukvalno 2-3 minuta. Kod nas preko 50 papira. Znate, te mjesna zajednica, te opština, te region, te grad, te republika ova, te PIO, te zdravstveno, šta me briga. Onda bi se lako kontrolisalo. Sa manjim brojem tih dokumenata, mnogo je lakša kontrola, a nama je jako bitno da postoji kontrola. Ja mislim da je stepen naplativosti nekih poreza tek nešto preko 50%. I to govori o tome da to nije dobro rješenje. Mi moramo da uradimo jednostavno rješenje koje će biti jasno građanima i da građani imaju potrebu da plaćaju porez. U reformi poreskog sistema treba vidjeti da se neke stvari recimo drugačije postave. Mi recimo sad imamo gradnju nove zgrade, radimo zgradu. Da ne govorim kolike su bile administrativne prepreke da dobijemo nešto što je normalno dobijemo, jer radimo nešto za opšte dobro, ulažemo iz kredita novac da bi djeca mogla da pohađaju određene studije. I to nam neće biti po prethodnom zakonu priznato kao poreski kredit. Natjeraju vas da ulažete zbog akreditacije, a kad ulažete, to vam se računa kao ova stvar koja nije oslobađajuća za kredit. Svugdje u svijetu to. Pa su nas jedno vrijeme stavili fakultete kao u neprofitne organizacije. A uzimaju porez na dobit. Pa ako nema, ako je neprofitna, ona nema dobiti. Jednostavno se pripisuje i ne oporezuje. Ali ja želim da platimo porez. I mi, fakulteti, treba da doprinesemo državi na takav način. Ali treba sjesti sa određenom grupacijom i reći interes države Srbije da ima što više visokoobrazovanih ili nema ušte interesa, pa da vidimo kako da radimo. A pojednostavljenje propisa će dovesti do toga da je moguća kontrola i da je to moguće sprovesti. Dio svih ovih problema leži u složenosti sistema. Kad sam pre 12 godina bio u komisiji za reformu platnog sistema i drugih segmenata, tad smo ustanovili da je računa za plaćanje državnih i paradržavnih bilo 86 miliona u Srbiji. To je bilo više nego u Sjedinjenim Američkim Državama. I mi smo to sveli na ispod 100.000. Da bi posle toga počelo opet bujanje. Zašto? Ako izračunate da neko treba da izgubi 30 sekundi, da uzme dokument, da pogleda i da ga proknjiži, to je nemoguće, ali da kažemo da je 30 sekundi, i da čitavog života pratite neku transakciju koja uđe u lanac od 86 miliona računa, nikad ne znate gdje je završio. Neko ko bi radio 40 godina, svaki dan da rad nema godišnjeg odmora, ne bi uspio da tu transakciju isprati. Znači, neko je to osmislio da nema kontrole. Kad smo mi doveli do toga da je to smanjeno za 800 puta, neko je posle toga rekao,
to više ne važi i počelo je ponovo bujanje tih para državnih računa. Ono malo pre što sam ja govorio, šta će 30 naloga za poreze doprinosi iz jednog preduzeća kad mogu 4? Znate, i onda tačno vidite, je li to to? Sravni se i kaže se, to preduzeće je platu u redu, idemo sad koje nije. Šta rade inspektori? Funkcija inspektora da vide, nema priliva iz tog preduzeća, ide da vide. Nema, kod nas je problem ideologije. Postoje preduzeća koja se štite, preduzeća koja se ne štite. To ne smije da bude. Kod nas je ideologija ispred nekih drugih stvari. Ili smo se opredijelili da budemo pravna država, ili ćemo biti anarhija. Ako ne može da platnik traži vrstu aneksa sa državom da se recimo odredi duži rok. Jednostavno lopovu kad se kaže da ako nešto ne platiš u roku, recimo ili ukradeš, plaćaš trostruk iznos. Nema ništa od krivice. Šta imate nekoga koji je uzeo recimo 10 miliona evra i vi ga sudite 10 godina i osudite ga 20 i on posle 20 godina izađe, ako mu niste oduzeli to, on napravio kapital. I njemu se isplati ležati po njegovom mišljenju te godine tamo i prljati se tako da. Normalno čovjeku ne. Većina je poštena, ali ima i ljudi koji drugčije rade. Znači da naša država jasno pošalje poruku. Za određene dinarske pronevere, bilo kakve vrste, trostruka je kazna u kratkom roku od najviše 90 dana. Da se formira stručna ekipa koja će utvrditi slučaj, presuditi, pleni imovinu uzimanje. Onda bi ljudi rekli, čeka, ne isplati se meni to. Rađe se obrati državi za multije, za razumijevanje. Pa će država imati neku listu čekanja gdje će neki kompetentni ljudi reći da, preduzeće stvarno u krizi, ono želi da plati, ali preduzeće ne može da plati. I onda to možda se čeka. Ne treba te stvari tako lako opraštati. Danas Konferens centar sa ponosom predstavlja jedan potpuno novi TV serijal. Zbog nemogućnosti da snimimo naš drugi serijal Orlando zbog uragana Isak i nepodnošljivih meteoroloških uslova koji ne dozvoljavaju snimanje, odlučili smo se za jednu potpuno novu TV produkciju u Los Angelesu. Snimili smo u Anaheimu prvi Disneyland osnovan 1955. godine, najstariji tematski park u Americi, Knott's Berry Farm, koji je 1929. godine pušten u rad i koji se od tada nadgrađuje i modernizuje, kao i najmoderniji filmski zabavni park Universal Studios Hollywood. Pogledajte ovu ekskluzivnu najavu, a više detalja o terminima i svim ostalim sadržajima ovog serijala u nekim našim narednim emisijama. Uživajte!
Ovo je sve što smo za vas pripremili u ovoj našoj epizodi TV magazina na televiziji Studio B. Pratite nas i nadalje, petkom u 19.40, samo na televiziji Studio B. Hvala vam na pažnji i prijatno.